Futsal ekipa Novog Pazara poražena je od domaćeg Bečija 2003 sa 2:3 utakmici drugog kola Prve lige Srbije. Loznica Grad 2018 i Bečij 2003 su na vrhu tabele sa maksimalnih 6 bodova, a Pazar je među timovima plasiranim od 4. do 7. mesta s 3 osvojena boda. U jednom od derbija druge prvenstvene runde ekipa Miloša Todorovića povela je preko Stefana Spasića u 11. minutu. Doskorašnji adut drugoligaša Jastrepca iz Blaca još jednom je potvrdio da će biti veliko pojačanje za prošlogodišnjeg finalistu Kupa Srbije. Do poluvremena ipak egal, snalažljivi Srđan Golub upisao se u strelce u 16. minutu, 1-1. U 24. minutu gosti su ponovo stekli prednost zahvaljujući Milanu Mutavđiću, 1-2. U finišu preokret, pa su svi bodovi ostali domaćinu. Najpre legendarni Milan Živić u 30. minutu izjednačio na 2-2, da bi konačnih Bečej 3, Novi Pazar 2 posle rikošeta nakon šuta Goluba postavio Marko Novaković u 36. minutu. Sledi nova tronedeljna pauza u prvenstvu, posle koje Novi Pazar u trećem kolu dočekuje ekipu Obrenovačkog Paleža, dok Bečej 2003 gostuje Novom Sadu.